u posudi oblika kvadra s bridovima baze duljine 8 cm i 5 cm nalazi se voda do visine 12 cm. Do koje će se visine podići voda ako u posudi uronimo kocku s bridom duljine 4 cm. Najprije izračunajmo volumen vode. Znači volumen vode u kvadru baze brida 8 cm i 5 i visina vode je 12. Volumen je A puta B puta visina vode i to je 480 cm kubnih. Nakon toga je potrebno izračunati volumen kocke. Kocka ima sva tri brida jednaka, pa je volumen kocke A na treću, 4 na treću je 64 cm kubna. I sada nas zanima koliki je ukupni volumen kada se uroni kocka u vodu. Znači volumen vode plus volumen kocke. Dobijemo da je ukupni volumen 544 cm kubna. A znamo da je ukupni volumen jednako A puta B puta C. Odnosno puta visina kvadra koju označavamo sa C. Ukupni volumen znamo da je 544, A je 8 i B je 5. Visinu kvadra ne znam. Visinu kada se kocka uroni ne znam. Pa ćemo izračunati. 544 dijeljeno 8 puta 5 je 13,6 cm. Kada uronimo kocku, visina vode će se podignuti za 1 cm i 1,6 cm.